Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona svake godine radi analizu vode na javnim česmama. Hemijski i bakteriološki je neispravno 11 izvorišta u tom kantonu. Iako veliki broj česmi nije analiziran, građani na njima sipaju vodu, u što smo se uvjerili i mi. Od 31 javne česme na kojoj je rađena analiza kvaliteta vode, 11 je zdravstveno neispravno, dok 20 izvorišta zadovoljava kriterije zdrave vode. Jedan od izvora na kojem je voda zdrava za piće je Lukavački Petrak. Sam narod nosi vodu iz Petraka i iz okolnih izvora. Nema tu, ako ova voda nije ni za kupanje. Mutna voda, zafrkancija, šta ćeš? Na spisku izvora koji imaju bakteriološki i tehnički čistu vodu je i javna česma Par Selo, dok je ovaj izvor Lipa Mihatovići neispravan. Analizom nije obuhvaćena jedna od najpopularnijih česama u Tuzlanskom kantonu, Sadas, koja se nalazi nedaleko od Šičkog Broda. Građani ovdje tvrde da im ne treba potvrda Zavoda za javno zdravstvo da bi znali da je voda koju sipaju kvalitetna. Nama ispitivanje ne treba nikako, jer mi ispitujemo. Da ima nekih drugih dejstava u njoj, mi bi već davno pomrli od njih ako nije ispravno. Čula sam da je jako ljekovita za bubrege i koješta, a i za nas domaćice za pegle nema kamenca. Možete vodu kuhati, ne ostaje u loncu, ništa, nikakav kamenac. Rizah Bečić iz Dobrnje 10 godina sipa vodu na ovom izvoru. Smatra ovu vodu najkvalitetnijom u regiji. Ovakve vode nema u okruženju. Nosili su mnogi ljudi na analize, govorili u laboratoriju, centre medicinske i dokazano je da uništava u bubrezima kamen, u žuči, poboljšava imunitet, neka kožna oboljenja itd. itd. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona apeluju na građane da ne koriste vodu sa izvora koji nisu ispitani ili su na spisku voda koje nisu ispravne za korištenje. Iz razloga što može postojati veliki broj bakterija, može uzorkovati različite simptome, da li to u pitanju dijareje ili povraćanje, tako da molimo građane Tuzlanskog kantona da pogledaju malo koja voda zadovoljava, koja ne zadovoljava, tako da mogu biti upoznati da li je voda ispravna, da li je mogu koristiti ili ne u svom domaćinstvu. Kvalitet vode ne zadovoljava kriterije pravilnika o higijenskoj ispravnosti vode za piće na ovih 11 javnih česmi, pri čemu je bakteriološki neispravno 7 voda, fizički i hemijski 3, a jedna voda ima i bakteriološku i fizičko-hemijsku neispravnost.